Sjedinjene američke države smatraju da Ukrajina već ima dovoljno zapadnih višecevnih raketnih sistema tipa HIMARS i vide kao prioritet da obezbede nesmetano isporučivanje municije, izjavio je zamjenik šefa Pentagona Colin Kahl. Prema njegovim rečima, Ukrajina je od Sjedinjenih američkih država dobila 16 bacača raketa HIMARS, od Velike Britanije 3 identična sistema M270, a Nemačka se sprema da joj prebaci još 3. Ukrajinci dobro stoje sa brojem sistema, a sada je zapravo prioritet da se obezbedi održivo snabdevanje navođenim raketama, rekao je Kahl na brifingu.